Organizacije civilnog društva predstavljaju značajan društveni resurs. One imaju ekspertizu, ali su i stalno na terenu u kontaktu sa građanima, objašnjava direktor Kancelarije za saradnju sa civilnim društvom Žarko Stepanović. Na taj način organizacije civilnog društva zastupaju i zagovaraju stavove dela građana koji imaju nameru da učine nešto bolje za svoju lokalnu zajednicu ili za društvo u celini. Kada u procesu dijaloga između organizacija civilnog društva i javnih vlasti dođe do konsenzusa i ustanovi se da je jedna javna politika dobra i da ona može biti i usvojena od strane organa državne uprave, onda imamo da ta politika postaje javna na inicijativu organizacija civilnog društva i da se ona može implementirati od strane odgovarajućeg državnog organa uz saradnju sa civilnim društvom ili u partnerstvu. Stepanović naglašava da je značajan pomak u tom pravcu napravljen usvajanjem smernice za uključivanje organizacija civilnog društva u radne grupe za izradu predloga dokumenata javnih politika i nacrta, odnosno predloga propisa koje su upravo oni predložili vladi. Sada je obaveza svakog državnog organa da na samom početku objavi polazne osnove tog dokumenta koji želi da donese zapravo, znači dokumenta javne politike, da objavi ex ante, odnosno ex post analizu, da uključi zainteresovanu javnost u taj proces, da uključi po mogućstvu i civilno društvo u radne grupe za izradu dokumenta javne politike ili propisa i naravno na kraju ono što je i ranije isto bilo u našem zakonodavnom sistemu, a to je da otvori javnu raspravu o tim dokumentima koji su predlozi propisa. Poziv građanima da se uključe stiže i iz višenacionalne sredine kakva je Subotica. Učešće građana na lokalnom nivou, dakle učešće građana u donošenju javnih politika, doprinosi pre svega razvoju i uspostavljanju principa dobrog lokalnog upravljanja na lokalnom nivou. A principi lokalnog, odnosno dobrog upravljanja na lokalnom nivou zapravo su indikator da lokalna vlast poštuje princip javnosti i odgovornosti u svom radu. Organizacije civilnog društva su raznorodne i danas u Srbiji prema procenama funkcioniše negde preko 30.000 organizacija i sasvim je izvesno da su te organizacije, njihov glas, saradnja sa građanima veoma bitni zapravo za uspešno i da tako kažem odgovorno funkcionisanje lokalne samouprave. Što više građana uključenih, informisanih u ovaj proces zapravo znači i bolju lokalnu upravu na lokalnom nivou. Ono što vide kao zadatak za budućnost je veće uključivanje mladih u aktivnosti lokalnih zajednica i razvoj javnih politika. Podsetimo, javne politike deo su reforme javne uprave, čiji je glavni koordinator Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Evropska unija naročito insistira na unapređenju kreiranja i sprovođenja javnih politika uz široko učešće javnosti u okviru reforme javne uprave. Takođe, značajna sredstva Evropske unije se ulažu u jačanje kapaciteta civilnog društva da bude ravnopravan partner u dijalogu.